U prostorijama Ugovorno okružne privredne komore Pirot održana je radionica organizacije Societe Generali Banke uz podršku Ugovorno okružne privredne komore Pirot u okviru koje su predstavljene teme Loro i Nostro doznake i međunarodni akreditivi, motivacija zaposlenih i kreativno preduzetništvo. U Pirotu smo organizovali druženje sa privrednicima koji jesu ili će biti naši budući klijenti. Cilj nam je da razgovaramo sa njima o nekim interesantnim temama koje su i dobre za njih i važne za nas u smislu obostrane edukacije u cilju što bolje buduće saradnje. Pričat ćemo o kreativnom preduzetništvu, takođe o akreditivima i garancijama kao, da kažem, našoj vrsti usluge koju pružamo i malo ćemo se baviti temama kako upravljati zaposlenima da oni budu zadovoljni, a kompanija uspešna. Banka radionice ove vrste organizuje širom Srbije, a na jugu Srbije ih organizuje u aprilu i maju mesecu.